Bokšarski klub Picasso je tako reći završio svoju sezonu, ostalo je još sada za 20. decembar. Imamo memorijalni turnir Momčilo Moša Savić koji se održava u Novom Sadu, u Spensu, u stolnoteniskoj sali. Tamo ćemo se predstaviti sa tri takmičara. To su Kotaraš Nemanja i Bireš Nemanja u konkurenciji kadeta. Kotaraš Nemanja će se boriti protiv predstavnika iz Greatesta Lazarevac, a Bireš Nemanja protiv predstavnika iz Bosne. Iz koje gluba, to još ne znamo. Kao i Marko Petrašević u konkurenciji juniora, isto protiv bosanskog takmičara. Nemamo pauzu, tu zimsku, radimo zato što već u februaru mjesecu se nastavlja nova sezona, novi izazovi i ovo nam je prilika da budemo još bolji nego što smo bili.